Poštovani gledaoci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Predsjednik vlade Srbije Aleksandar Vučić boravi u višednevnoj poseti Moskvi, tokom koje se sastaje sa predsjednikom Ruske federacije Vladimirom Putinom, premijerom Dmitrijem Medvedevom, kao i članovima vlade te zemlje. Kako je saopšteno iz vlade Srbije, tokom posete Moskvi premijer Vučić prisustvovaće otvaranju Srpsko-ruskog poslovnog foruma i posetiti Moskovski međunarodni forum inovativnog razvoja otvorene inovacije. Vučić će imati i niz susreta sa predstavnicima ruskih kompanija. Premijer je rekao da će tokom trodnevne posete imati sadržajne razgovore o privrednim, ekonomskim i političkim temama, o bilateralnoj saradnji, dodajući da će biti potpisani mnogi sporazumi i rešene mnoge nedoumice. Šef delegacije Evropske unije u Srbiji, Michael Davenport, izjavio je da su na samitu u Briselu postignuti konkretni zaključci u vezi sa migrantskom krizom i pozdravio spremnost vlade Srbije da se ozbiljno bavi tim problemom. Mislim da je važno i dobro to što je Srbija učestvovala na sastanku u Briselu, da glas Srbije bude slušan na ovakvim skupovima i da Srbija pruži svoj doprinos u rešavanju problema. Pozdravljamo reči premijera Aleksandra Vučića da je Srbija spremna da prihvata još veći broj migranata, a ako bude potrebno, rekao je Davenport novinarima u Beogradu. Prema njegovim rečima, jasno je da zemlje poput Srbije koje se nalaze na migrantskoj ruti imaju svoj teret i svoju ulogu u rešavanju krizne situacije. U akciji pojačane kontrole saobraćaja ovog vikenda na području Srema, pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici su otkrili 426 saobraćajnih prekršaja, od kojih 100 prekršaja nevezivanja sigurnosnog pojasa i 48 prekršaja prekoračenja dozvoljene brzine. Prilikom kontrole na alkohol svakog zadržanog vozača otkriveno je 79 prekršaja. Za 14 vozača koji su upravljali vozilom u stanju teške alkoholisanosti određeno je zadržavanje do 12 časova. Zbog velikog duga građana, Pazovački vodovod ponovo je pristupio isključenjima sa vodovodne mreže. Najpre isključuju potrošače sa dugovanjima većim od 50.000 dinara, kaže Mara Gvozdenac, PR javnokomunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija, a vodovod i dalje daje mogućnost reprograma duga. Mesna zajednica Stara Pazova odaziva se na pozive svojih građana i u saradnji sa javnim preduzećem obavlja komunalne poslove i svoje nadležnosti, rekao je Svetislav Subotić, predsjednik izvršnog odbora mesne zajednice u razgovoru za radioteleviziju Stara Pazova. Subotić je pozvao sugrađane da kvarove na javnoj rasveti prijavljuju mesnoj zajednici, kao i zapuštene javne površine koje će urediti mesna zajednica. U hladnjači kompanije Napredak Delta Agrar u Staroj Pazovi od ukupnog roda 600 tona luka sa površine 12 hektara ostalo je oko 300 tona namenjenih tržištu po veoma povoljnim cenama. Tržišna vrednost luka po sadašnjim cenama je oko 15 miliona dinara. Hladnjača kapaciteta 800 tona je izgrađena nakon privatizacije Napretka, a prošle godine puštena je u rad i linija za pakovanje, rekao je u razgovoru za radioteleviziju Stara Pazova Zlatko Janjić, poslovođa silosa u kompaniji Napredak Delta Agrar. Oko 150 mališana, od kojih su neki po prvi put nastupali pred publikom, zaigralo je u subotu uveče u Staroj Pazovi na godišnjem koncertu Skudač Melik. Tri dečje grupe neguju izvorno stvaralaštvo i pazovačke narodne igre, ali tu stasavaju i solo pevači poput Marije Bzovski i Anabele Stošić, kao i Andreo Pavski i Andreja Filke, koji su već u nedelju nastupili u Kovačici na festivalu Raspevani dragulji. Gosti iz Kuda Jedinstvo iz Šida, koji su došli sa svojom jedinom dečjom grupom, i Kuda Mladost iz Nove Pazove sa dve najmlađe grupe, doprineli su uspešnosti koncerta. Koncert je završen zajedničkom pesmom svih učesnika na sceni, a ovim je programom Ružena Červenski obeležila 58 godina rada u folkloru. Vesti iz sporta. Srpski teniser Dušan Lajović plasirao se u glavni žreb turnira u Bazelu. Mladi As je u posljednjem kolu kvalifikacija pobedio Belgijanca Bemelmansa, 92. igrača na svetu, sa 2-1 u setovima. Naredni protivnik prvog kola žreba Lajoviću je Ukrajinac Dolgopolov. Lajović, trenutno 89. na ATP rang listi, je protiv Dolgopolova, 35. na ATP listi, igrao ove sezone u Majamiju. Ako pobedi, mladi srpski As će u drugoj rundi igrati protiv boljeg iz duela Ivo Karlović, Stan Wawrinka.
Fudbaleri Omladinca pobedili su u 11. kolu Srpske lige područje Vojvodina u Novim Banovcima Cement iz Beočina sa 2-1. Dunav iz Starih Banovaca je poražen od Radničkog u Sremskoj Mitrovici sa 3-2, a Radnički iz Nove Pazove je savladao kao gost Sentu sa 1-0. U 11. kolu Novosadsko-Sremske lige Jedinstvo je u Staroj Pazovi pobedilo Hajduk iz Beške sa 2-0. Sremac iz Vojke izgubio od Mladosti u Bačkom Jarku sa 1-0. U 11. kolu Sremske lige Jadran iz Golubinaca je igrao nerešeno protiv 1. maja u Rumi 0-0, dok je Hajduk 1925 Podunavac iz Belegiša pobedio u gostima OFK Brestač sa 3-0. Da vidimo kakvo nas vreme očekuje sutra. Sutra će magla i niska oblačnost biti tokom većeg dela dana. Duvaće slab do umeren jugoistočni vetar, krajem dana u pojačanju, uz podizanje magle i niske oblačnosti. Minimalna temperatura 8, najviša dnevna 14 stepeni Celzijusa. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz nas.